Uoči novogodišnjih praznika, policijska uprava u Novom Pazaru obavijestila je građane da će se u narednim danima sprovoditi pojačana kontrola saobraćaja u cilju otkrivanja nesavjesnih vozača koji za volan sjedaju pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci. Načelnica saobraćajne policije Irma Kolašinac pozvala je građane da se pridržavaju propisa i da vode računa o sebi i drugima. Povodom prestojećih novogodišnjih i božićnih praznika, kada se očekuje pojačan intenzitet saobraćaja na svim putnim pravcima, pripadnici odeljenja saobraćajne policije, policijske uprave u Novom Pazaru, preduzeće mere pojačane kontrole saobraćaja sa akcentom na otkrivanje prekršaja, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, prekoračenje brzine, nekorišćenje sigurnosnog pojasa kao i nekorišćenje propisane zimske opreme. Podsjećamo da je tokom 31. decembra prethodne godine i 1. januara ove godine u saobraćajnim nezgodama na putevima u Republici Srbiji poginulo 6 i teže povređeno 26 učesnika u saobraćaju. U 45 saobraćajnih nezgoda od ukupno 200 upravljali su i vozači pod dejstvom alkohola, uključujući i dve nezgode sa poginulim licima. U istom periodu, zbog upravljanja vozila pod dejstvom alkohola i saobraćaja je isključeno preko 500 vozača. Odeljenje saobraćajne policije, policijske uprave u Novom Pazaru još jednom apeluju na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise i da svojim odgovornim ponašanjem doprinesu poboljšanju bezbednosti saobraćaja na putevima.